الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Braćo, pošto smo ušli u mjesec Rebijul Evel, malo ćemo se dotaknuti govora oko rođenja Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam i ljubavi koju neki lažno prikazuju. Bilježi imam Bejheqi u svome djelu Šu'abul Iman govor Ejuba Sehtijanija, koji je, kako kaže, često znao da citira stihove koje je izrekao Ismail ibn al-Qasim nebo Ishaq al-Kufi, čuveni pjesnik. Između ostaloga, zvali su ga Re'su Šu'ara, ili predvodnik i prva pjesnika. Gdje je on u nekoliko stihova opisao lažnu ljubav prema onome kojem se pokoriti mora. Pa je između ostaloga rekao: Ta'sil ilaha wa anta tuzhiru hubbahu. Kaže, iskazuješ ili grešnik si prema Allahu, prkosnik si prema svome gospodaru, neposlušan si prema njemu, wa anta tuzhiru hubbahu. A ti, kaže, ispoljavaš narodu da ga voliš. Hada muhalun fil qiyasi badi'un. لو كان حبك صادقا لأطعته إن المحب لمن يحب مطيع. Kaže, prkosnik si, grešnik si, onaj koji griješi prema Allahu, a ljudima pokazuješ da ga voliš. Koliko takvih ima? Kad ga vidiš, ti bi rekao, kad čuješ njegov govor, ova je pokoran svome gospodaru. Ali kad pogledaš sa druge strane, čućeš i naćeš da je otvoreni grešnik. وَاَنْتَ تُظْهِرُ حُبَّهُ, kaže, a ti ispoljavaš i pokazuješ da si od onih koji ga voli. Zatim kaže: وَهَذَا مُحَالٌ فِي الْقِيَاسِ بَدِيعُ. Ovo je, kaže, neshvatljivo, nemoguće da se sa kijasom mjeri čak. Šta je kijas, znal ko? Analogijom i razumom čak to se suprostavlja. Bediju, i to ti je novotarija. To je stvar koja je pogrdna. To je ružan postupak. To razum ne može da prihvati. Da lažiš, varaš svijet, ali gospodara ne možeš prebaviti. Koliko je, braćo, ljudi koji su vuči iz srca, neću reći vuči ih, to je blaga riječ. Znate šta je kurijak? U nas narod kaže kurijak. Što bi još nešto gore od vuka, to je vuk u stvari. Je li tako ili je tako, mujo? Je li tako, hađija? Ali kažu tu riječ kurijak, hoće da kaže neka... Koji ubija bez potrebe. Molim? Taj ubija bez potrebe.
Ružan izraz. I kaže, zatim, to je, što bi rekli, posvađano sa razumom. Razum to ne može nikako da prihvati. Lev kane hubbuke sadika, a da ti zaista voliš Allaha svoga gospodara iskreno, le ata'tehu, ti bi mu se pokorio i njemu poslušan bio. Innal muhibbe li men yuhibbu muti'u, jer je zaista onaj koji nekoga voli, voljenom pokoran i poslušan. Braćo, ovi stihovi i ovaj govor je našao toliko pažnje kod islamskih učenjaka da vam ja ne mogu opisati. Kako su islamski učenjaci ovaj govor prihvatili i kako su ga ljudima pojasnili i kako se on u današnjem vremenu rasprostranio. Jer se je umnožila lažna ljubav prema Allahu i lažna ljubav prema njegovom poslaniku Muhammedu sallallahu alaihi wa sallam. Ljudi ispoljavaju zbog nečega ili nekoga da su od onih koji su pokorni ko biva Allahu ili od onih koji su pokorni poslaniku sallallahu alaihi wa sallam, međutim njihova djela ih uništiše. Pojedoše ono što oni govore. Naime, braćo, ja sam sad u petak bio na jednoj džumi, u jednoj od najvećih džamija u Bosni, gdje je hatib držao hudbu i između ostaloga, on kaže, samo za poslanikom se ide. Ja više ni za kim. Ja rabi insan bi rekao, subhanallah il adim, ovi su naši predvodnici, kreni mi za tobom. Međutim, kad pogledaš malo bolje, ovo su riječi laži. To su riječi laži i obmane. Obmane neukih ljudi. Zatim kaže, nemojte vjeru da učite od ovih, kaže, koji se danas pojavili, kao, oni će, kaže, nas podučavati vjeri. Oni nam, kaže, razbijaju safove. Držite se, kaže, standarda. Nemojte dozvoliti da vas neko podučava drugi. To se misli na mene i one koji su učeni daleko od mene. Koji su proveli deceniju svoga izučavanja u arapskom svijetu. Pa došli da probaju nekoga podučit. Ali su im svi putevi i vrata zatvoreni. Braćo, bilježi hadith Imam Ahmed u svome musnedu. I bilježi ga Hakim u Mustedreku i ostali sa vjerodostojnim lancem prenosilaca. Gdje kaže ova verzija i kod imama Ahmeda, kaže između inneha se te'ti ale nasi sinun hda. Rivajet kod imama Hakima kaže se je'ti ale nasi sinun. Kaže rivajet kod imama Ahmeda, doći će ljudima godine varke, godine laži, godine prevara, godine gdje će se onaj koji je kako ne treba prekazivati da je kako treba. Onaj koji ne voli Allaha, ljudima će se prekazivati da je od onih koji isplakaše svoje suze i duša im izgranu za ljubavi prema njemu. Oni koji će ko biva čeznuti i vehnuti za sunnetom Allahu poslanika sallallahu alaihi wa sallame. Hada! A to je samo šta? Varka. Yusaddaqu fiha al-kadhibu. U tim vremenima i tim godinama će, kaže, da se smatra iskrenim otvoreni lažu. U rivajetu drugim kaže da će se ovo dogoditi prije nego što se pojavi ko Dajjal. Ovo su, braće, od predznaka sudnjeg dana. Ovaj hadis islamski učenjaci uzimaju u poglavlja kad govore o blizini sudnjega dana.
Yusaddaqu fihi al-kadhibu, tad će se smatrati iskrenim onaj koji je lažu. Svi znaju da laže. Svi znaju da ono što on govori nije tako. Jel mu vjeruju? Vjeruju. Prije dva dana, braćo, bio sam na dženazi. Prije same dženaze je održao govor. Dotični. Wallahi sam mu rekao poluglasno da je kedda. Da je lažov i to veliki lažov. Šta kaže ljudima? Kaže kako Kur'an umrlom pomaže. Pa kaže ko se bude potrudio, kad zašto ide njemu prilo. Kaže kada neko mama bude umru, pa kaže vi se potrudite. Kaže da između akšama i jacije proučite Fatihu 707 puta, imat ćete, kaže, tako, on će imati takvu i takvu nagradu. A kaže ako budete uspjeli 909 puta, imat će kaj takvu i takvu nagradu. A, jel ko rekao da laže? A, ili su svi rekli kako je on? Iskren! Zatim kaže, ako kaže ovo nije istina što ja govorim, kaže, ne bi trebao da više nikad kaže ja govorim o islamu. Da. Koja hrabrost. Naravno, to je selo gdje sam ja bio, braćo, ljudi su zabačeni u jednom kraju, nema tu učenih ljudi, i onda on sa takvima radi šta hoće i kako hoće. Radi šta hoće, i kako hoće. Zatim kaže, ako se kaže u kući, kaže, bude učilo, treba, kaže, kad se neki umre, kaže, treba, kaže, u kući gdje je neko umro, treba Kur'an da se uči, kaže, po nekim predajima 40 dana. A kaže, po drugim predajima 52 dana. Ja, rabbi, koje su to predaje? Zamislite, vallahi sam, braćo, poželio da na dženazu došao nisam. Yusaddaqu fiha al-kadhibu, vrijeme gdje će se znači lažov smatrati iskrenim. Pogledajte politike danas. Svi znaju da lažu. I opet šta? Glasovi im daju. Svi znaju da su takvi i takvi i takvi. Psuju za njima. Ha? وَيُكَذَّبُ فِيهَا صَادِقُ A i ta će se kaže onaj koji je iskren smatrati. Čemu? Lažovom. Zar nije tako obraćao vrijeme? Ja kad sam ovaj hadis citirao jednom dječaku, rekao je, pa to je kaže u današnje vremeno. To se obistilo. Dječak. Gdje će se šta? Onaj koji je iskren, koji voli Allah i njegov poslanika i tumači Allahu vjeru smatrati poštenim. Ili lažovom? Lažovom! Zar nije tako danas? Ađe, jel tako danas? Temenu fihel hainu. I kad će se kaže dat potpuno povjerenje onom koji je svako povjerenje izigrao. Kako se kaže to na bosanskom jeziku bolje? Hoin. Što god si mu povjerio, sve je slistio. Najmanju mesolije, najmanju govornost, sve je pronevjerio. Ali tada će se on smatrati čime? Poštenim. Povjerljivim. وَيُحَوَّنُ فِيهَ الْأَمِينُ A tada će se, kaže, onaj koji je pošten, onaj koji je povjerljiv, smatrati varalicom i onim koji je nepovjerljiv. وَيَنْتِقُ فِيهَ الْرُوَيْبِضَ I tad će u tom vremenu, kaže, da bude glasnogovornik i tad će da nadjača govor Ruvejbide. A ova riječ, ashabije nisu znali šta znači.
riječ Ruvej bila, ashabi nisu znali šta znači. Da će isplivati govor Ruvejbide, da će govoriti samo Ruvejbiba tada, da će nadmoć u govoru imati Ruvejbida. Pa su rekli, vama Ruvejbida ja Rasulallah, a šta je to kaže Ruvejbida ja Rasulallah? Kaže on, es-safihu yetekellemu fi emril amme. Kaže, to je onaj koji, safih, znači, jeste onaj koji ne može da vodi brige samo o samome sebi. A kamoli da vodi brige za mjesnu zajednicu, ili grad, ili narod. Nesposoban za sebe. Kad govore tamo, kada tumače šta znači u Ruvejbide, između ostalog učenjaci kažu, to je ovčar koji je nesposoban, između ostalog, da čuva stado ovaca. Ali on će kada, tada, znači, safih jeste, braćo, onaj koji je, kad pogledaš ga tjelesno kako treba. Ali za njega drugi mora da se brine. Za trošenje njegovog imetka, da se brine o njemu, kad će ga oženiti, kad će je udati. Što je naslijedio od oca da vodi brige o njegovim šumama, njivama, kravama, mora drugi da se brine o tom. Jer on raspučka sve, što kažu nas narod. Yetekellemu fi emri l'amme, ali takav će tada da govori u najglavnijim stvarima. U svaku moguću, što bi rekli mi, poru će da uđe. Vi sad pogledajte, braćo, vi koji pratite politiku, ja politike naše ne pratim, ali to vi znate. Zadnjih 20-25 godina u svakoj državi stalno te isti ljudi su na vlasti. Pogledajte. Jedne ili četiri godine bio ministar odbrane, druge četiri godine ministar poljoprivrede, treće četiri godine ministar zdravstva, pete četiri godine ministar za obrazovanje, šeste ministar vanjskih poslova, pa zamjenik, pa ambasadori u vanjskih. U svaku poru ušli. Stručnjaci za svaku stvar. To, braćo, nema nigdje. Da se razumijemo. U pravednom sistemu to ne postoji. U šarijatskom sistemu to ne postoji. Doktor liječi. Poljoprivrednik ore. Blagajnik isplaćuje, naplaćuje. Nema da se bude jedan puta ovako, jedan puta onako, jedan puta onako. I tako je, braćo moja draga, i islamskim institucijama. Prve četiri godine je bio profesor negdje u medresi, zatim je došao do onaj direktora medrese, pa je došao, znači, u muftijstvo, pa je postao muftija, pa je onda nakon toga otišao u Rijase, pa je kandidovao se za rejsa, i tako dalje. Tako hoda. I postane, u svim poljima si ti stručnjak. Nema toga, braćo. Nema toga, braćo. Ali, po čemu se sve to prepoznaje, po im znakama koji se mi s odnom ovome hadicu izrekli. Hadis bilježi, braćo, Ebu Davu u svome sunenu. Od Ebu Umame u najmanju ruku sa dobrim sadržajem, ovako bih rekao ja. Dobrim sadržajem. A mnogi islamski učenjaci su ga ocijenili vjerodostojnim zato što dolazi sa tri različita puta. Neki su spregledali više puteva. Dočim, oni koji su obratili više pažnje na istraživanje ovog haditha, našli su i došli su sa tri različita puta, pa jedan drugo pojačava i uzeli ga stepen apsolutne prihvatljivosti. Kod jednih vjerodostojnosti, a u najmanju ruku hasena dobrog haditha. Da je Allah poslanik sallallahu alaihi wa sallam rekao, pazite sa ljubavi, pazite ljubavi, men ahabbe lillahi, wa abgada lillahi, wa a'ta lillahi, wa man'a lillahi, faqad istekmele iman. Kaže, ko bude volio Allaha radi. I bude mrzio Allaha radi.
i bude davao, pojasnit ćemo Allaha radi, i bude zabranjivao da se dadne Allaha radi, faqad istekmele imane, ta je upotpunio iman. Vratite se sada na ovaj hadith i ovo što smo malo prije gore govorili. Ljudi govore kako vole Allaha i vole poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a tebe mrzi i mene mrzi. Ja? Kažu volimo Allaha, ma kaže poslanik je stao ispred nas samo za poslanika, ali mene mrzi. Govoriš Kur'anom, sunetom, on tebe mrzi. Za tebe upotrijebi različite izraze, kroz štampu, kroz novine, kroz sve. A on je taj koji poziva Allah u njegovom poslaniku, ko biva. A tebe mrzi. A Peru i Jozu može da sa njim sjedi i sa njim dosilje porazgovara. Ili onoga koji pije, ili onoga koji se kurva, ili onoga koji nikad na seždu pao nije, čak za kućne prijatelje sebe da uzme. A mene mrzi. I tebe mrzi. Zašto? Jer možda si ga nadmašio u ljubavi prema Allahu i njegovome poslaniku, sallallahu alaihi wa sallam. Zašto možda? Subhanallah ilavim. Braće, da potvrdi ako se ne varam da si. Kaže, najviše zavidi mojim vehabijom jedan profesor što je rekao. Što dolazi u namazu džemat, jer tako bilo, ako se ne varam. Jedan mi brat reče. Javno govorio. Najviše zavidim ovim vehabijama, tako kako oni to nazivaju, zato što stalno dolaze, kaže, u džemat. Zašto? Oni ne dolaze. Oni dolaze samo kad su plaćeni da dođe. Pa to je došlo vasijat od Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, muškarcima da dođe na baš vakar gdje u džamiju. A ako voliš Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, ti se voljenom šta? Pokoravaš. Kao što je naveo između ostaloga, a joba se htijani u njim vajetu koji smo naveli u stihovima od Ebu Ishaq. Dakle, ne ima od toga, braćo moja, ništa. Znači da voliš Allaha radi svog brata muslimana, voliš, volim. Taman da je što kažu na dnu samom. On je još uvijek musliman, jeste musliman, moraš ga voljeti, moraš ga voljeti. Moraš ga voljeti. Allah ti zabranio da ga mrziš. Zabranio ti da ga mrziš. Još pogotovo ako u njegovim prsima ima Allahove knjige, u njegovim prsima ima sunnjata i hadita, Allahu poslanika, a ti ga mrziš. Subhanallah, gdje ćeš na sudnji dan doći? I da mrziš, kaže Allaha radi. A ćeš mrzit vjernika Allaha radi. Mrziš onoga koji dolazi pet vakata u džamiju da klanja, ti ga mrziš, subhanallah. Ili onu sestru koja se pokrila, ti je mrziš zato što te pretekla u pokrivanje, jer ti se modelu pokrila. Primjera radi. Mrzit moraš koga? Onoga koji je protivnik i neprijatelj Allahove vjere, onoga koji danju noću psuje, onoga koji danju noću pije, onoga koji danju noću lumpuje i ne spušta svoje čelo na seždu. Pa makar se Muhammedom zvao, a ti njega voliš, a Muhidina mrziš, ili Sulejmana mrziš, nakaradno. I da daješ Allaha radi. Ha? Šta da daješ i metak? Zamislite sada blagajne koje su, da kad kreneš od najmanje institucije pa do najveće. Allaha radi ko dođe. Allaha radi da dadneš. Da dadneš. Hodeš, tražiš, treba da dneš. Kaže mi jedan brat danas, subhanallah, kaže onaj u jednom međlisu,
da se razumimo, čovjek, kaže, ima kuću o koja vrijedi, to je njegova procjena, ovo je njegov govor, nije moj. Koja, kaže, vrijedi 100.000. 100.000, kaže on. A Međlis mu je dao da stanuje, izgradio mu i napravio mu i adaptirao mu stan besplatno. U prostorijama vakufskim, međlisim, kako hoćete. A kuću vrijednu 100.000 ima. Pa mu kaže, predsjedniku Međlisa kaže čovjek jedan, kako ste kad to mogli da uradite? Kaže, ja bi se sad, ja kaže, nemam kud da se oženim. Treba da se ženim kad za novu godinu sad. Nemam kud. Kuća mala, puna kuća naroda. Pa kaže, on je, kaže, predao molbu. Pa kaže, to i ja bi sad da ja napišem molbu, da ja predam, da to nemam kuda. Bili vi, iznaš li za mene neku? Ka, eto, ne ide to kaj tako. Ne ide to kaj tako. Tako mi je lađe, Lešanovo mi čovjek danas ispričao. Juče je čovjeku to rekao u oči. Ne ide to kaj tako. Da daješ Allaha radi, ne radi toga što je zaposlen ovdje ili ondje ili ga poznaješ ili vezama da dođe. I da zabraniš Allaha radi. Ne dan ti, popravi se, dobit ćeš. Klanjaj, dobit ćeš. Dođeš, hoćeš zekata. Klanjaj, dobit ćeš. Nego, naćete, braćo, da se čak može pod pomnu organizacije neke koje veze sa islamom nema. A ti ako nemaš da jedeš i udeš da tražiš, ne ima kod nas ništa, ej, sve na papir, mora se pokriti. Iđu merhamet. A kaže mi brat, kad smo istovarili, kaže, kad su poplave bile, kaže, istovarili se merhameta, kaže, kutije neke, ne znamo šta je nuda, kad ono, šta je bilo, piva. Piva. Ej, vallaj, brat mi priču. Kaže, nosimo kutu merhamet. Kutije, ma šta je ono, piva. Pa su poplave bile prošle godine. Kaže Allah Jelešanuhu onima koji su bili mušrici u vremenu Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. A ovo važi za svakog muslimana. Fa in lam yastajibu laka fa'lam annana yattabi'una ahwa'ahum. Ako ti se Muhammede ne budu odazvali, ne budu ti pokorni i poslušni bili, znaj dobro da oni šta slijede svoje prohtjeve i svoje čefove. Na mene briga, svim je Muhammed došao. Udu billah, sallallahu alaihi sallam. Vako je gotovo. Fa in lam yastajibu laka fa'lam, kaže Allah, ako ti se Muhammede ne budu odazvali, ne budu ti pokorni bili. Annama yattabi'una ahwa'ahum, znaj dobro da oni slijede samo ono što se nalazi u njihovim srcima od onoga što njima paše. Ništa drugo. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao tako i tako. Pogledaš radi drugačije. Pogledajte, braćo. Kažu, samo za poslanikom. Sallallahu alaihi wa sallam. Braćo moja draga, jel vi znate da žene Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam? Samo primjer, jedan mama će to biti jasno. Žene Allahu poslanika alaihi salatu wa sallam. Nijedna od njih nije bila otkrivenog lica. Nijedna. Ovo vam je govor svih islamskih učenjaka. Kažu, samo za poslanikom. Nas optužuju za razne stvari. Čak oni govore, kaže, vještice. Je li tako ili nije tako? Iz njihovi usta to dolazi. Bakaće. A žene Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, nijedna, braćo, po složenom jedinstvenom mišljenju svih učenjaka, nije bilo otkrivenog lica. Nijedan ashab
nije znao ljepotu žena Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve selleme. Čak ni Abdurrahman ibn Auf, koji se brinuo o njima nakon njegove smrti. Nijedan! A kažu samo za poslanikom. Znate li da nikada Allah, poslanik sallallahu alejhi ve selleme, svoje brade obrijao nije? Nikad! Nikad! A kažu samo za poslanikom. Nikad! Ne to! Nikad nije od nje ništa uzeo, osim što nam dolazi slab hadit koji bilježi imam u Tirmidhi da je uzimao. Slab hadit. Pa ste dalje. Složen govor svi islamski učenjaka. Kažu, ne postoji ni jedan pismen, niti usmeni prenesen dokumenat ili govor, da je neko od ashaba uzimao ispod dužine svoje šake. A kamo li poslanik? I kažu samo za poslanikom. A danas, vjerujte mi, ja juče s autom idem, policija tamo, kad se skreće za gradača, su onda. Stalno su onda. Idem ja i sad on, kad vidje mene, odmah pred mene ovako, 2 metra od mene. I znate šta mi kaže? O, kad ti to brzo skrećeš, brzo kad je skrenuo. Ja kriv. Hajde on završi to svoje, kažem, gdje mi sad reko reci, zbog čega si me zaustavio? Gdje mi sad reko reci, zbog čega si me zaustavio? Jel ovo bela i problem? Ma kaže, nije kontrola. Ne reko reci, budi iskren, gledaj mi u oči, budi iskren, boj se Allaha, zašto si me zaustavio? Kad telefon mu zazvoni, moram ići kad je telefon mi zvoni. Ne zbog čeg drugog. Evo, do čega je vrijeme došlo, kao, a samo za poslanikom idi. Ideš za poslanikom, kada terorista si postao, gotovo je. Vidjet ćete, braćo, da će doći vrijeme kad će se u ovoj zemlji transparenti pisati Mohamed terorista. Vidjet ćete. Vidjet ćete. Jer se po vrijeme piše već transparenti ovoga tipa ili slično tome. A neće se naći neko da to brani. Neće smjet tada da brani. Od institucija, naravno. Nego ovako će se možda neko naći da kaže neku riječ i tako dalje. Što će neko reći? Ali neće ga zaštititi. Zatim, kad sam bio gore na toj hudbi juče, između ostaloga, citira on ajet, kaže: فَلَا وَرَبِّكَ لَا يُؤْمِنُونَ حَتَّى يُحَكِّمُوكَ فِي مَا شَجَرَ بَيْنَهُمْ يَا سُبْحَانَ اللَّهِ الْعَظِيمِ. A se onda, kad vidio šta je uradio, izgubio. Kaže, tako mi Allaha, tako mi tvoga gospodara Muhammede, Allah se kune, neće biti pravi vjernici dok god ne budu tebe uzeli za sudiju u svojim sporovima gdje se spore. Pa ovo ne može biti bolje. Odmah smo zato šta? Svaka sitnica koja postoji, hajde da vidimo kako je to poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio i činio. Onda kad je vidio koliko je belaju radio, sa kakim je ajetem došao, vidio da to ne ide njemu prilog, promijenio je tematiku, kao što je promijenio jedan, kad sam braće pričao prije mjesec dana, držao hutbu, kako je, kaže, islam vjera milosrđa, nema tu nasilja, ne smije tu nasilja da bude, ne smiješ imati nasilja ovome, ne smiješ imati nasilja onome. Islam ti je samo tako i tako i tako, fino. Nakon dvije hutbe drži o namazu. Između ostaloga, kako treba djeci naređivati da obavljaju namaz i podučavati, jer kaže, poslanik sallallahu alejhi ve selleme je rekao, kad djeca napune 7 godina, kaže, podučite ih namazu, a kad kaže napune 10 godina zasade, i kaže opet, podučite ih namazu. A u hadisu dolazi, a kad napune 10, istucite ih zbog toga ako ne budu klanjali. A ne smije reći istucite ih. Kako će sam prije dvije hudbe govorio kako nema nasilja u islamu? Ovo je maltretiranje maloljetnika. A glađamija i ugljena. Ugljeni ljudi ko bi vam dolazi, ne smije svašta govoriti.
Završit ćemo sa rivajetom koji bilježi imam Buhari u svome sahihu. Gdje kaže Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem od Abu Hurere, ova rivajet dolazi: Salasu man kunne fihi yajidu halavata limani. Kaže, tri stvari ko bude posjedovao, naći će, kaže, halava jeste slatkoća imana. Da ti iman bude sladak. Slast! Tri stvari ko bude posjedovao, naći će slatkoću imana. En yuhibba Allahe wa rasulehu. En yakuna Allahu wa rasulehu. Ako to razi govori. En yakuna Allahu wa rasuluhu ahabbu ilayhi mimma siwahuma. Da kaže Allah i njegov poslanik budu mu draži tome, ili budu, da ih više voli Allah i njegov poslanika od svačega drugog. Sad zamisli. Zamisli. Ljudi dobijaju određenu mjesečnu nadoknadu za neki posao. I postupak poslanika sallallahu alejhi ve sellem mu jasan, mora tako da uradi. Jasno. Ali dadne prednost toj nadoknadi, jer ako bude tako radio, možda će biti nepoželjan. Ili narod će ga odbaciti. Pa tako ne učini. Jer mu ovdje draži Allah poslanih sallallahu alejhi ve sellem od njegove mjesečne zarade. Ne mjesečne, oni kontaju na 40 godina. Oni ne kontaju na mjesečnu zaradu. Oni kontaju na šta? Do penzije. I opet nakon, kad dođe u penziju, hej, sam ja budala. Da ja, do jednog postupka, da ja budem lišen takih sredstava. وَأَنْ يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ. Ili, أَنْ يُحِبَّ الْمَرْأَ لَا يُحِبُّهُ إِلَّا لِلَّهِ. I da kaže, voli čovjeka samo iz jednog razloga. Zbog njegovog položaja i ugleda. Ne, samo radi. Samo radi Allaha. وَأَنْ يُكْرَهَ أَنْ يَعُودَ فِي الْكُفْرِ كَمَا يُكْرَهُ أَنْ يُلْقَ فِي النَّارِ. I kaže da mrzi da bude vraćan na ono što je bio prije toga u kufru i stanu i belavi koji se nalazi, kao što kaže mrzi da bude bačan u vatru. Ovo ko bude imao, naće slast imana. Jedno da ne imaš u tvojim prsima je lonac koji ključa. Ne slast, ne užitak, ne slatkoća. Evo lonac ključa, ne da ta mira. Ovo je prisutno mnogo. Ako luka bih hrana, stavu filmanima, ako ima ko što kaže, pita. Zaboravili smo. Vi znate, braćo, sada da se govori Mevlud, je tako? Rođendan poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Mjesec Mevlud. Ja. A u sredu u Bijeloj dami. Ma ja. U podnu u Jace u Rijeka. Ja. Ja sam vama donio samo da vidite. Danas je Haman došlo vrijeme da insan mora donositi svaku na predavanja, samo knjige na bosansku, koju je štampala islamska zajednica još pogotovo. Donio sam zapečećeni dženecki napitak. Knjiga znači koja je oštampana na bosanskom jeziku i najbolja sira, životopis Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. 58. stranica, imate rođenje i 40 godina života do poslanstva. Odmah god na početku kaže se, između ostalog, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen u zoru ponedeljka, 9. Rebiul Evvela. 9. ne 12. 9. ovdje piše. Jel u redu? A sad imate na
428. strani iste te knjige, preseljenje na Ahiret. Allah poslanik sallallahu alejhi ve sellem je preselio, znači to se dogodilo u satima pred podne u ponedeljak 12. Rebiul Evvela. 9. rođen po ovom dijelu. A umro ili preselio kad? 12. Slušajte sad dobro. Ibn al-Hađu svome medhalu. Daj sam dijelu Amad donosio ovdje. On je malikijskog metaba. E kaže, ima li većeg čuda da muslimani, kaže, proslavljaju smrt svoga poslanika sallallahu alejhi ve sellem na dan 12. Rebiul Evvela. Tada govorili. Ovo sam izrazio. Čovjek skontao fino i objasnio. Ujedinili se islamski učenjaci da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem preselio 12. Rebiul Evvela. Razišli se kad je rođen. Ovdje sam donio onaj istraživački rad. Slušajte sad dobro. Prva stvar. A razišli su se, kaže, kada, koje godine je rođen. Koje godine je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen. To je prva stvar. I sad ovdje imate nekoliko govora po tom pitanju. Ono što nas zanima. Razišli su se drugo. Koji mjesec, u kojem mjesecu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rođen. Pa se kaže, rođen je u Saferu. Rođen je, kažu, Rebiul Ahir, u Rebiul Ahiru. I to, između ostalog, navadi Mughaltaj al-Hanefi. Mughaltaj je ovaj jedan iz hanefijskih istoričara i muhaditha. Turčin po porijeku je bio. I on, između ostalog, navodi ova dva govora. Kaže se, između ostalog, rođen u Ređebu. Rađenić, kažu, između ostalog, rođen u Ramazanu. I to navodi, između ostalog, jedan od šafijskih učenjaka, i on navodi i Mughaltaj između ostalog Hanefi. I ovo se među ostalog navodi od Ibn Omera. Sad koliko mi je dosta na taj rivajet, nisam ulazio to. Je li u redu? Treće kaže, razilaze se, kaže između ostaloga u danu kad je rođen. Koji je dan bio? Kaže se, datum znači. Datum nepoznat. Jedan od stavova. Drugi kažu, odmah u Rebiul Evvelu u mjesecu, ali kaže ne znamo datuma kad je. I to navodi Kastalani, Hafiz Kastalani. Između ostalo kaže Jom Lesneni ponedjeljak i to znači smatra većina islamskih učenjaka. Kažu druge noći kada je nastao Rebiul Evvel, drugi znači drugi dan Rebiul Evvela, što bi rekli mi. I to smatra Hafiz Abdulber, Ibn Abdulber. Kažu između ostaloga, osme noći je rođen, odnosno na deveti dan, na osmi dan, osme noći. Između ostaloga, ovaj rivajet se veže iza Ibn Abasa i od njega izabra Ibn Hazm. Dobro. Sad govori o tome ko se znači sve na njega onaj, smatra ga ispravni. Vakil, između ostala kaže se devetog dana, znači dana bile vola. I to je izabrao između ostaloga Bašal Feleki al-Nusri. I to je odabrao, znači Ali Tantabijom, a poznat jednom savremenih islamskih učenjaka. I to je govor Šabija i Muhammeda al-Baqira. I to je između ostalog odabrao Hafiz Dumjate Šafi'i. Između ostalog kaže se i 12. dana. I to je govor Ibn Ishaqa. Između ostalog kaže 17. dana. I to je govor kod Šija. I kaže se između ostalog 18. dana. I između ostalog kaže se 22. dana i to je govor od Ebu Rafije, a ono svog oca Mohamed Mahazma, od Zahirija. Čak se razilaže i u vremenu kad je rođen, je li rođen ujutro, je li rođen po dne, je li rođen noću, je li rođen po danu. Dakle, braćo moje dragi, zbog čega razilaženje, šta mislite?
otkud sva ova razilaženja? Da je taj datum toliko značajan za islam, za tvoj ibadet, bi li bilo razilaženja? Ne. Jok. Nema razilaženja. Je li ima razilaženja kad nastaje podna? Je li ima razilaženja? Nema razilaženja. Bilo je ove godine. Ili koliko podna ima rekata, ne imate razilaženja. Zašto? Jer tu je od vitalne važnosti funkcionisanja ove vjere. Dočim, po pitanju stvari koje ne imaju svoje onaj, jačine i ne ima, nije nebitna stvar. Jer poslanik rođen u ponedljak ili rođen 12. ili je li bitno šta za tebe, za tvoj put, kad dženet ili džehennem? Ništa. Bitno je, jesi pokoran njemu ili si mu Azija nepokoran. To smo zaboravili, da?